بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Kaže autor babu kauli Allahi Teala: Innama zalikumu shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Autor je ovdje naslovio novo poglavlje ajetom. I to nije prvi put uradio. Znači, spomenuo je jedan ajet koji ukazuje na tematiku o kojoj će autor šta govoriti. Pa kaže u ajetu: to vas samo šejtan plaši pristalicama svojim, pa ih se ne bojite, nego se mene bojite ako ste vjernici. Ovdje sam se sjetio, kad sam citirao ovaj ajet, često hatibi sa hutbe kažu ili sa minbere kažu, kaže uzvišeni Allah: a'udhu billahi mine šeitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, inna dina inda Allahi l'islam. Naprimjer, iako ne treba bismillah ovdje. Kaže uzvišeni Allah: a'udhu billahi mine šeitanir rajim, inna dina inda Allahi l'islam. Kod Allaha je šta, jedna vjera? Islam, jedina prizna. Je li ispravno tako kazati? Što nije? Bravo. Bravo. Baš tako ne mi veže. Ne može on kazati, kaže Allah: a'udhu billahi mine, kao da Allah traži utočište kod Allaha. To ne ispravno kazati. Kaže uzvišeni Allah: a'udhu billahi mine šeitanir rajim. Da kaže uzvišeni Allah ono što kažu poslije a'udhu billahi mine šeitanir rajim, nakon što je on rekao, možda bi moglo nekako proći, ali u principu znači ne treba ovu grešku praviti. Kaže uzvišeni Allah: a'udhu billahi mine šeitanir rajim. Ne, to je pogrešno. To je neispravno. Ovdje kaže: innama zalikumu šeitanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. To je samo šeitan koji plaši vjernike svojim pristalicama, nemojte ih se bojati. Pa je ovdje spomenut strah. A strah je jedan od najboljih deređa koje čovjek znači može dobiti kada je u pitanju njegov iman. Najbolji stepen. Najbolji stepen. I on obuhvata mnoge druge stvari i dobrote koje ukazuju na čovjekom iman. Ko ima strah od stvoritelja tebareke ve teala. Kaže uzvišeni Allah azza ve džel: "Wahum min khashyatihi mushfiqun", a oni su iz straha ili oni iz straha prema njemu trepe. "Wahum min khashyatihi mushfiqun". I kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: يَخَافُونَ رَبَّهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ, i boje se svoga gospodara koji je iznad njih. I kaže stvoritelj tebarake o teala: وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانَ, a onome ko se bude plašio stajanja pred gospodarom svome pripadaju dva dženneta. I kaže tebarake o teala: فَإِيَّا يَفَرْهَبُونَ, i samo se mene bojite. I kaže tebarake o teala: فَلَا تَخْشَوْنَ نَاس وَخْشَوْنَ, i nemojte se bojati ljudi, već se mene bojite. I ajeti koji su u ovome kontekstu i na ovaj kalup koji spominju, znači bogobojaznost, oni su strah, taj hašije strah, su brojni u Kur'anu. Oni su zaista brojni. Strah možemo podijeliti u tri skupine. Prvo, da bude strah od nečega što ljudi obožavaju mimo stvoritelja tebareke ve teala. Znači da se boji, ne znam, nekakvog kipa, taguta, ovoga, onoga, bilo čega da se boji mimo stvoritelja azza ve džel, kao što se ljudi boje, jeli, Allaha tebarake o teala. I tako je Hudov narod, ali selam je prigovarao Hudu. Kažu: in nekul illa terake ba'du alihetina bisu. Kaže, mi kažemo samo da je to tebe neko naše božanstvo nekakvim zlom pogodilo. Pa je nekakvo božanstvo pogodilo Huda, ali i selam, zlom. Pa su se bojali svojih božanstava kao što se vjernici boje stvoritelja tebareke ve teala. Kale inni ushidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikun, kaže: ja Allaha uzimam za svjedoka, a i vi posvjedočite da sam ja čist od ovoga što vi Allahu ravnim smatrate. O yukhawifunaka billazina min duni, i oni tebe plaše onima koje pored Allaha obožavaju. Plašete svojim božanstvima. I takvo je stanje kod onih koji obožavaju kipove, kaburove,
dobre ljude, kada ih vjernici upozore, znači, na širk koji se čini, onda kažu, svašta se može desiti. I prijete im, znači kao da ne prijateljuju, ili kao da mrze, ili kao da ne vole stvoritelja Tebarake ve Teala. I onda nakon toga, jeli, osuđuju njegov postupak, što je suprotno osnovi imana, temelju imana. Anulira iman iz temelja njegovog. Znači čovjek koji voli nekoga, kao što se uzvišeni Allah voli znači izvisuje ga i veliča ga, kao što se uzvišeni Allah veliča, i ne mora ga ni toliko ni veličiti. Dovoljno da ga uzme, znači da mu da svojstva božanstva, i time je počinio, znači, najgore što može počiniti. Druga vrsta straha jeste da se insan boji da čini nešto od vjere zbog ljudi. I ovo je, iskušano je s ovim danas, veliki broj muslimana iskušan s ovim. Boji se da čini nešto od vjere da ne bude, znači, klasificiran po svome izgledu ili po, ne znam, svojim djelima, ili da se nađe na određenom mjestu. Sve to u redu. On bi rado došao na predavanje i da posluša tribinu i tako, ali zapisa, uslika će doći, nekakva slika zaluta će negdje, pa će ga neko negdje prikazati, eto njemu belaja, pa se boji ljudi. Pa ostavi rad. I ovo je, braćo, vid širka. Da čovjek ostavlja nešto od vjere radi straha prema ljudima. Čovjek neće da posti. Jednostavno, teško, len čuva. Ali da neće da posti radi ljudi, da ne bi kazali, a, jesi ti to i vjernik? Da nisi možda vehabija postao? Što postiš? I on ostavi post. To je vid širka. Je li ga taj širk izveo iz vjere? Zbog ljudi. Dao je prednost kome? Ljudima nad Allahovom naredbom. I tako je svaki ibadet u kome čovjek da prednost ljudima ili interesu nad Allahovom naredbom, svrstava se u širk. Zašto? Bravo. Znači, on je nečiji hatar je izjednačio sa Allahovom šta? Naredbom ne izjednačio, nego je digao na veći šta? Stepen. Ali to, braću, nije širk koji čovjeka izvodi van vjere. To je mali širk. Jeste put ka velikom i na sigurnom je putu, ako tako nastavi, ne zna gdje će završiti, ali ne može se, znači, zbog toga čovjek proglasi, znači, nemuslimanom. Čovjek ne posti, ne znam, zato što će kazati tamo ti si ne znam, ortodoksni musliman, ti si radikalan i tako. Iako nema smetnje, braću, da čovjek bude radikalan. Po dunjaločkim svjetovnim kriterijima nije problem da čovjek bude radikalan. Problem je da bude ekstreman, a radikalan nije. Radikalan znači držiš se čvrsto svoga, znaš ko si, šta si, a nisi rasrtljiv na druge. To je radikalnost i u tome nema smetnje. Iako ne smiješ biti musliman, ne smiješ biti ni radikalan. Znači sve, musliman ne smiješ biti musliman nikako. Ima najdraže kad nisi nikako musliman. To je kad, znači, musliman nema nikakva prava. Ne radikalan ne bi smetalo. Ekstreman čovjek ne bi smio biti. Pa ovdje ko bi ostavio post radi toga što će neko pričati, prepričavati, ili ne dolazi u džamiju, ili ga ostavi, znači, određene stvari kojima je zadužen, to je vid širka, ali nije nikako širk koji, znači, čovjeka izvodi van vjere. To je mali širk, jeli, koji je jedan od najtežiji ili veći od samog velikog grijeha. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala, alladine kale lehumun nasu, inne nase kad džemeu lekum fahšeuhum, فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله واتبعوا رضوان. Oni kaže kojima su ljudi kazali, ljudi su se protiv vas okupili pa se ih pripazite, to je, kaže, njihov iman povećalo i oni su kazali nama je dovoljan Allah, a divan je on zaštitnik, pa su se vratili sa Allahovim blagodatima i obiljem i nije nikakvo zlo zadesilo i oni su slijedili ono u čemu je Allahovo zadovoljstvo, a Allah je neizmjerno dobar. Pa onda kaže uzvišeni Allah, tabarak ta'ala, innama zalikumu šeitan yuhawifu evlijahu, fela tahafuhum vahafun in kuntum mu'min. To je samo šeitan koji plaši vjernike svojim pristalicama, pa nemojte ih se plašiti, već se mene plašite ako ste vjernici. I došlo u hadisu jednom da će čovjek, da će uzvišeni Allah za žalu pitati čovjeka na sudnjem danu, robe moj, što te je spriječilo da odvratiš od zla? Vidio si zlo, što nisi osudio zlo? Što nisi, znači, ukazao na to zlo koga si vidio?
pa će kazati: Allahu dragi, plašio sam se ljudi. Bilo mi neprijatno zbog ljudi. Pa će kazati uzvišeni Allah te barake o ta'ala: ja sam bio preći da me se bojiš, da me se plašiš i da od mene strahuješ. Imaš dvije strane, strahuješ od oba dvije, ali od Allaha je preće da strahuješ. Pa je strah od Allaha te barake o ta'ala drugačiji od straha od ljudi. Jer ti ne može niko nauditi osim Allahovom azevođele dozvolom. Ovaj hadis bileži Ibn Mađo da je usjedil Hudrija i on je daif. Nije vjerodostojan. Hadis znači u ovome kontekstu nije vjerodostojan. Iako njegovo značenje ispravo. I treća vrsta je prirodni strah. Da se boji čovjek neprijatelja, da se boji, ne znam, divlje zvijeri, tako, da se boji policije, da ga ne kazni. Ima znači prirodan strah od određene stvari, boji se hodati po visini. Kaže, boji se Allaha, ti se moraš samo Allaha bojati. Ti moraš hodati gore negdje po skelama velikim, ne smiješ imati strah. To su prirodni strahovi koji su čovjeku. I nema nikakvog, znači, nema prijekora čovjek koji se boji toga. To je potpuno normalna, znači, prirodna. Stvari, to ne ulazi u to da kažeš, jel ti se to bojiš nekoga mimo Allaha za ođan? Pa je to, i to je bilo poznato kod poslanika. I oni strahovali. Kaže uzvišeni Allah tabaraka ve taala da Musa alejselam fa kharaja minha khaifan yataraqab, pa izišao iz njega, iz koga? Iz grada, u strahu, iščekujući šta će se desiti. Strahovao je Musa alejselam fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa, pa je Musa u sebi osjetio šta? Strah. Osjetio strah. To nije znači, to je prirodna vrsta straha koja je prisutna pri svakom čovjeku i ne postoji čovjek da nema tu vrstu, jeli, straha pri sebi. Inama dharikum u šeitanu i uhavifu evnija'ahu. Felate hafuhum u hafuni. Ovdje uzvišen je Allah te barake od teala zabranio vjernicima da se boje bilo koga osim njega te barake od teala. I ovo je taj ihlas kojim čovjek dolazi do zadovoljstva Allahoga za ođe. Znači, u strahu svome. Iz svoga straha dolazi ili do ihlasa i predanost stvoritelju te barake o teala, pa će im uzvišeni Allah taj strah zamijeniti sigurnošću na sudnjem danu, i isto tako i na dunjaluku. Jer došlo je u nekim predajama da se navodi da uzvišeni Allah neće čovjeku spojiti dva straha. Strah na dunjaluku i strah na ahiretu. Ako strahovao na dunjaluku, neće strahovati na ahiretu. A ako si bio na dunjaluku, rahat, a najmanje mislio na Allah azzawajal i strahova od njega, e onda će strahovat na ahiretu sigurno. Pa je zato dunjaluk mjesto gdje čovjek priprema sebi jeli, svoj ahiret. A ljudi na dunjaluku prvo pripremaju dunjaluk, pa šta ostane za ahiret? Ne smeta da ti uzmeš sebi od dunjaluka ono što ti treba i da živiš lijepo i udobno, nije problematično. Ali gledaj tim što imaš od dunjaluka da stječeš Allah azzawajal zadovoljstvo i da se pripremaš ahiret, to je najbitnije. Kaže uzvišeni Allah te barake ve taala: "Elejsa Allahu bikafin 'abde wa yukhawifunaka bil ladina min duni." Zar Allah nije dovoljan svome robu, a oni tebe plaše onima koje mimo njega obožava? Allah je dovoljan poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i nakon toga svim vjernicima. Svakom čovjeku je stvoritelj te barake ve taala dovoljan. Kaže šejh Islam ibn Kajim rahimehullahu taala, kaže i od spletki Allahovih neprijatelja jeste to što plaše vjernike da im se ne suprotstavljaju, da i ne pozivaju na dobro i ne odvraćaju od zla. I spominje uzvišeni Allah da je to, kaže, šejtanska spletka. Pa nam je zabranio da i se bojimo. I kaže, značenje ko svi mufesira jeste da oni, da šejtan svojom vojskom plaši vjernike. Kaže Katade da i povećava njihov broj ili njihovu snagu u prsima ljudi. Pa što god više poveća se strah u čovjekovom srcu prema stvoritelju azzawajal, on ljude vidi manjim. A što god se udali, što je god manje straha prema Allahu, toliko ljudi bivaju pred njim. Pa je ovaj hauf ili strah, je li on uvjet imana ili je uvjet osnove imana ili je uvjet potpunosti imana? Razišlo se ulema. Što si ti rekao, ko je rekao osnove? Asmir, jesi li? Što si rekao osnove? Dobro. Ti si prvi rekao Ibrahim, dobro. Jeste, ispravno je, braćo, da je ovo uvjet
potpunosti imana. Zato što kada raste strah prema Allahu, opada strah prema kome? Prema ljudima. A kada pada strah prema Allahu, pada strah prema kome? Raste strah od ljudi. Ali čovjek ostaje u krugu imana. To je to iman, znači ide gore i dole, ali tako? Pa je to za osnovu, znači to je uvjet potpunosti imana. Pa što je čovjek više se boji Allaha, njegov iman je šta? Potpuni. A dok? Jeli, dok kako ta strah od Allaha opada, tako i njegov iman šta? Pada kao svijeća koja dogara. Upravo tako. Za razliku, recimo, od nekih stvari koje kada bi nestale kod čovjeka ili se desile pri njemu, ne vrijede sumnja, bilo kakva. Ne vrijedi sumnja, nije čovjek ubijeđen. On jeste, on vjeruje Allaha za žel, ali sumnja. To ne vrijedi. Znači, to mora biti protkano i mora biti, znači, prožeto, odnosno mora biti u potpunosti, mora biti ubijeđen, i da u to ne sumnja. Kaže uzvišen Allah, tebarake wa ta'ala, innama ja'muru mesajid Allahi men amene billahi u ljevmi l'akhir, wa yaqame s-salam, wa ate zakah, wa lam yakhsha illa Allah, fa asa ulaike an yakunu min al-muhtadin. Allahove džamije održavaju oni koji vjeruju Allaha i u sudnji dan, i koji obavljaju namaz, i koji daju zekat, i ne boji se nikoga osim Allaha. Ti održavaju Allahove kuće. Volem jahše illa Allah. Ovdje uzvišen je Allah te barak je tala spomenuo da su vjernici ti koji održavaju džamije, koji vjeruju Allaha i u sudnji dan, koji vjeruju svojim srcima i koji su to potvrdili svojim djelima, je li tako u ajetu? Innama ja'muru mesajid Allahi men amene billahi u lijevmi l'akhir. Ko vjeruje Allaha u sudnji dan. To je šta? Srcem. Wa iqame salate wa ate zekat. I ko obavlja namazi daje šta? Znači, povjerovali srcima i potvrdili taj svoj iman djelima, ti održavaju Allahove. A imaratul mesjid, održavanje, ima jedan širok spektakl značenja. A to je da znači ide čak i od gradnje, i od dolaska u džamiju, i od boravka u džamiji, i brige o džamiji, sve znači što se tiče džamije, to je, jer džamija nije samo po sebi, znači za namazi, da nakon toga se ljudi raziđu, jeste od glavnih funkcija i uloga džamije jeste namaz, ali džamija mora biti nešto šire od toga. Znači džamija mora biti da tu ljudi dolaze, da rješavaju svoj problem, međusobno da se sastaju, da se tu poučavaju svoje vjeri, a ako je samo namaz, onda je uzeti jedan dio, znači, ili iskorištena je samo u jednom pogledu ili s jednog aspekta, jeli, gledano. Pa je ovdje potvrdio da vjernici su ti koji održavaju džamije nakon što je negirao mušricima, ovaj ajtur su i teube, nakon što je negirao mušricima da oni to čine. Kaže uzvišeni Allah tebarak i otala, ma kjane li mušrikine en ja'muru mesađid Allahi šahidine ala enfusim bil kufr. Kaže, ne mogu mušrici održavati Allahove džamije nakon što su sami sebi posvjedočili, jeli, da su nevjernici. U rajke habitat e'amaluhum vofin narihum halidun. Ostavi to, nemoj se igrati, Adem. Takvima su djela njihova poništena i oni su vječno u džehennemu. Ne mogu održavati džamije zato što ne vjeruju stvoritelja te barake od tela i zato što ga se ne plaše. Djela ljudi koji ne vjeruju su u osnovi, kako kaže uzvišeni Allah te barake wa ta'ala, kesarabin biqi'atin yahsabuhu dhama'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a. Kao primjer čovjeka kome se u ravnici žedan, čovjek u ravnici mu se pričinjava da ima voda. Pa krene i kada dođe ništa ne nađe. Ide, znači, takva su njegova djela. On vidi, zamislite, ovaj vidi tamo rijeku, vidi more, trči i dođe tamo ništa. Opet praznina, čistina, pustinja. Takav je i čovjek koji čini dobra djela, a ne vjeruje Allaha za ođe. To kada pogledaš, negdje iz daleka, s nekog aspekta gledano, to su brda dobri djela, a u stvari nema ništa toga. To je kao, znači, kako uzvišenje Allah te barak dala kaže u suri Ibrahim, مَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيَةٍ يَحْسَبُهُ مَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَرَمَادٍ اشْتَدَّتْ بِهِ الرِّيحُ فِي يَوْمٍ عَاصِفٍ La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. A primjer oni koji ne vjeruju, njihova djela su kao primjer, znači,
prašine koju raznosi vihor u olujnom danu. Možete zamisliti, kada će taj čovjek nešto sakupiti, kada će on nešto imati na jednoj gomili. Meselu ladine kafaru bi rabbihim, amaluhum karamadin ištadad bihe rihu fijom nasi. Jest. Pa je bolje čovjeku da, bolje čovjeku da nema dijela. Bolje mu je da nema dijela. Jer kome je sta, onaj ko nema dijela i dođe na sudnji dan, nema šta očekivati. Ali čovjek radio, slomio se u svome radu i na kraju dođe na sudnjem danu i ne može nikakvu nagradu. On je sa svoja dijela uzeo nagradu ovdje na ovome svijetu. Znači on je svoju nagradu uzeo na ovome. Olem jahše illa Allah. A ne boji se osim Allaha. Kaže Ibn Atije Nendelusi, jer poznati mu Fesir, ima tefsir svoje štamaru 15 tomova. Jedan od većih tefsira. Kaže, ovaj strah je protkan veličanjem, pokornošću i obožavanjem stvoritelja Tebarake Otea. U protivnom, braću, nema straha. Kakav strah, a ti nećeš na namaz? Kakav strah, a ti nećeš da postiš? Kakav strah, a ti činiš sve ono suprotno što ti uzviše da Allah naređuje? Kakav je to strah? To je krnjav strah, ako ga ikako ima. Onda je krnjav i nije od njega ostalo osim jedna mala sitnica. Pa taj strah mora biti prezentiran, znači, kroz veličanje i obožavanje stvoritelja Tebarake Otala i sljeđenje njegovih naredbi i ostavljanja onoga što je Tebarake Otala zabranio. Kaže Ibn Kajim, rahimahullahu Teala, el hauf ili strah, to je srčano robovanje Allahu. Braćo, imamo srčano robovanje. Mi imamo robovanje u udovima našim. Ha. Klanjaš, postiš i to je vid, jel, ovaj, robovanja u udovima, obavljaš hađ, boriš se na Allahovom putu. Znači, čovjek čini ono čime ga je uzvišen Allah zadužio. To je sve u udovima, ali ima nešto što je srčano, što je temelj udova. I odatle polazi sve. A to je, znači, jedan od tih dijela srca jeste strah. Jeste strah stvoritelja Tebarake Oteala. Pa, budući to je srčano robovanje, nije dozvoljeno osim Allahu. Nije srčano dozvoljeno braću robovanje osim Allahu, kao što je poniznost, kao što je ljubav, kao što je oslonac, kao što je nada. Može li čovjek učiniti seđdu nekome mimo Allaha? Ne može. Može. Dođu ljudi i prisilete staviti neku pušku na glavu i kaže ubit ćete, učini seđdu ispred kipa. I čovjek učini seđdu ispred kipa, prisile ga. Može li to uraditi? Naravno da može. Ibrahime, kako ne može Ibrahime? Što ti je dokaz? Dakle, čovjek ako je prisilen, braćo, da uradi dijelo kufra, to je, znači, nema grijeha u tome i neće ga to izvesti van vjere. I može ga neko prisiliti da ne klanja. Ne smiješ rukama, moraš gledati u mene, ne smiješ klanjati to namaski vaka da te prođe, ne smiješ klanjati. Ili ne dati da post, natirate da u Ramazanu jedeš, slično tome. Može te prisiliti da radiš nešto svojim udovima što je zabranjeno učiniti. Ali može li te prisiliti da u srcu bojiš se nekoga kao što se Allaha bojiš i da nadaš se od njega kao što se od Allaha nadaš i da voliš nekoga kao što se Allah voli. Kaže, evo, voli kipa kao što se Allah voli. Ako te prisili na to, izišao si iz okvira Islama, to je širk. Jer to ne vidi on. Ti možeš kazati jezikom šta? Volim. I više nego Allaha, to je jezik. Ali taj srčani ibadet, on je ostao šta? Čvrst. Pa ovo što ljudi vide na što te može prisiliti, Allah te nije opteretio mimo tvoje moguće, znajući našu slabost, dozvolio nam je, znači, u tim situacijama imamo opravdanje. Ali da srcem svojim čovjek, da mu uđe još neko pored Allaha, nema više tu, nema, to, na to te niko ne može prisiliti. Ne može te niko prisiliti da stavi pušku na glavu i da kaže uznevjeruj. I ti onda srcem uznevjeruješ. Jel tada izišao iz vjere? Pa naravno. Ali jezikom da kaže, jeste, ne vjerujem, nema toga ništa, Muhammed je sallallahu alejhi ve sellem napisao Kur'an, to su sve priče, ponavljaj što ti govorim, sve što ponoviš nije spor. U smislu, jel, da čovjek neće tim izići van, ako je prisilen istinski. Ali srce ostaje šta? Ila men ukrihe wa kalbuhu mutma'innun bil iman. Osim ko bude prisilen, a srce mu šta? Smireno ima. To je taj, znači, srčani ibadet koji je temelj, braći, ovih drugih ibadeta. U protivnom će ovi drugi ibadeti biti građeni na nekakvim staklenim osnovama koje Allah zna koliko će li izdržati. Fasa u lajke in jekunu minel muhtedin, za očekivati je da će takvi biti na uputi. Ima, braćo, riječ asa, mi nju puno učimo u Kur'anu. Asa Allahu en ja'fu anhum. Za očekivati je da će im Allah uprostiti. Svako asa koje dođe u Kur'anu, što znači za očekivati je,
zaočekivati je, ili možemo kazati zavjerovati je, ili tako nešto u tom kontekstu, u Kur'anu znači ostvarenje potvrda. Znači da se šta? Desilo već tako. Tako rekao Ibn Abbas. Sve što je došlo Asa, to je, znači, fa'asa u lajke in jakunu minel muhtedin, zaočekivati je da će takvi biti na uputi. Šta je značenje ajeta? Tak, bravo, takvi su na uputi. A gotovo je. Nije samo zaočekivati, nego gotovo. Oni su, znači, na uputi. Tako isto došlo Muhammed ibn Ishaq ibn Jesara i drugi da su, znači, protefsirili. Znači, riječ Asa na ovaj način da je to već ostvareno. Imate u hadisu je došlo poslanika sallallahu alejhi ve selleme kaže ako vidite čovjeka da ide u džamije posvjedočite mu da je mu'min. Ide u džamije posvjedočite mu da je mu'min. I zaista neće u džamiju doći osim vjernik. Dobro, ponekad može zalutati čovjek ovim ili onim ciljem, ali u osnovu u džamiju dolaze ko? Vjernici. Evo ovaj hadis je daif. Ovaj hadis nije vjerodostojan. Kada vidite čovjeka da ide u džamije posvjedočite mu imanom, nije vjerodostojan. Šejh Albani je njega u daiful džamija koliko se sjećam, ocjenio slabim. Znači, hadis nije ispravan, iako je, ovaj, došlo je poslanik, sa osvijem, nakon toga poučio, i nema ja'mur mesađi da Allah, imena amre billahi, unijem ilahir, jel značenje hadisa ispravno? Jest. Značenje hadisa ispravno. Kakva, mi smo još jedan put spomenuli ovdje, znači, kad smo spomenuli hadis, jeli, ovaj, čovjeka koji je došao pred Allaha na sudnji dan, pa pitao ga što nisi osudio kada si vidio, kaže, bojao se ljudi, isto je daif. Kažemo značenje ispravno. Kakva je razlika između toga kada kažemo značenje ispravno, i kada kažemo hadis je sahih. Kada kažemo da je hadis sahih, znači kažemo tako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A kada kažemo značenje je ispravno, znači to značenje odgovara općim ciljevima i postavkama šerijata. A možemo li kazati budući da je značenje ispravno, onda ga je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Ne možemo kazati, je li tako? Ne možemo. Ne možemo to kazati. Robe moji, čuvaj se, čuvaj ćete. Šta kaže naš narod? Kaže. Bog kaže, robe moji, čuvaj se, čuvat ćete. Nije uzvišen Allah rekao tako nigdje, čuvaj se, čuvat ćete. Ali se čovjek treba čuvati. Dobro, je li ovo značenje ispravno? Čuvaj se, čuvat ćete. Jedan braće dio uleme kod imena Allahovog, El Latif, je blagi, nježni prema ljudima, navodi da je to značenje, kaže, koji je milostiv prema ljudima koji nisu prema sebi milostivi. Kod nas to vrijedi. Čuvaj se, čuvat ću te. A pomozi sam sebi, ja ću ti pomoći. A vidim da nećeš sam sebe, da ideš prema provali, ja ću ti još turit. Jel' tako? To je kod nas ljudi pravilo. To nije kod Allaha zaželj pravilo. Allah čuva svoga roba i milostiv je prema njemu kad on sebi nije, prema sebi nije milostiv. Koliko ljudi prema sebi nije milostiv? Pa će im se uzviše Allaha zaželj smilovati su njem danu. Pa je on milostiv prema ljudima i ne smijemo Allaha zaželj, znači, kritizirati i mjeriti njegovu milost ovaj našim pravilima, njegovo ophođenje prema ljudima. Pa je znači hadis Ebu Sejd al-Hudrija, jel kod Tirmizije kod Hakima, da kada vidite čovjeka da ide u džamije, da posjećuje džamije, posvjedočite mu imanom, je daji. Kaže uzvišeni Allah te barak je otala, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَكُولُ آمَنَّا فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ. Kaže, ima ljudi koji kažu vjerujemo u Allaha, a kada bude radi Allaha na kušnju stavljen učini azab ljudi ili njihovu kaznu ili njihovo iskušenje kao kaznu Allahovu tebarake o teala. Kaže Ibn Kesir u komentaru ovoga ajeta, ovdje na uzvišeni Allah tebarake o teala pojašnjava svojstvo neiskrenih ljudi, kaže lažova ovdje, koji kažu da vjeruju svojim, oni kažu da vjeruju jezicima, ali kaže njihova srca nisu povjerovala. I kaže, kada dođe nekakvo iskušenje, oni poistovijete Allahu kaznu i kaznu ljudi. Pa se kaže, odmetnu od Islama. A da se čovjek boji kazne ljudi, je li to zabranjeno? Molim, nije zabranjeno. To je prirodan strah koji svako ima. Ljudi u ratu, ljudi prolazi čovjek, izlazi, ne znam, preko gora i četnici ga preturaju i kažemo, nemoj slučajno da se prepao. Ako se budeš bojao, nisi musliman. Izlaziš van okvira Islama. To je prirodan strah koji je u ljudima. Znači, taj prirodan strah neće smijetati u ovom slučaju, ali kaže Ibn Abbas, ovdje se kaže, učine ispit ljudi kao Allahovu kaznu, kaže, odmetnu se tad od Islama. Prvo šta ide, odmah ide linijom onom šta, kao žaravica u ruci, onda je šta? Samo ispusti iz ruke i tada je najmirniji.
Kaže Ibn Kajim, rahimehullahu ta'ala, ljudi su u pogledu poslanika se podijelili na dvije skupine. Došli su poslanici, podijelili se oni koji su povjerovali u njih i oni koji nisu povjerovali. Znači, podijelili se u dvije skupine. Oni koji su povjerovali, oni su ispitivani. Da se zna od njih ko je iskren, a ko je neiskren. A, rekao se da si povjerovao, da vidimo. Pa će ljudi, znači, biti ispitivani. Onaj ko bude iskren, on će, ljudi će nasrnuti na njega. I ljudi će se njemu suprotstavljati i radit će protiv njega. Pa će osjetiti bol. A i onaj ko nije povjerovao, i on će osjetiti bol. A naročito bol na ahiretu. Pa zato čovjek mora, ko, bilo da čovjek povjeruje poslanik ili da ne povjeruje, mora osjetiti taj bol. Ali je bol dunjalučki, razuman je čovjek koji da dunjalučkom bolu prednost nad ahiretski koji ga čeka. Znači, ahiretskim mukama koje ga čekaju. Pa je početak za vjernika težak. Kada krene, početak mu je težak, a završnica mu je slatka, ugodna, lijepa. Za razliku od onoga koji odbije. Njemu je početak njegov lijep, on se ismijava, on ne prati, znači, na naredbe, na zabrane, živi jednim ili životom, kako želi, kako mu duša nalaže, tako živi, pa mu biva lijep, ali nakon toga ide ka ružnoj konačnici. I nesretan je čovjek koji zbog kratkog dunjalučkog života, svojih možda desetak godina života u kojima možeš uživati. Niko ne uživa kad spava. Nema toga. Ja si na vodenom krevetu, ja si ne znam na tamo ortopedskom, ja si na ovom, ja si na ovom, kako god da ti ne uživaš. Ti si u snu i to je vid smrti. Ili onaj što je tamo pod drvetom stavio ruk pod glavu. Isti ste. Kada radiš, ne uživaš. Nema toga na radnom mjestu za mašinom i tamo prebaciva one kišta i slaže da on uživa. Tako. Nema toga. Kad dođeš po trgovini da hodaš, obaveze kakve imaš, leta i ganja i papirologiju lijevo, to nisu. Uživanje tvoje koje ti imaš da uživaš u životu, ako sklopiš sebi 5 godina, budi sretan. Jer pola života prespavaš. I onda kad dođe starost, kako ćeš u starost uživati? Bolovi, sa sviju strana, pritisne bolesti, bolnice. Za koliko si uživanja prodao svoj ahiret? Naćeš da je to, znači, nekakva sitnica koja je zanemariva. Pa je pravi nesretnik, znači, koji tako postupi. A čovjek živi, braća, sa ljudima. Ne može živjeti sam. Niko od nas ne može živjeti sam. Ljudi su oko nas. I ti kada povjeruješ, tada se oni, znači, bude i tada nasreću, znači, na tebe. Pa ako te uspiju vrati gdje si bio, prodao svoj ahiret za svoju dunjaluku, u protivnom će čovjek, jeli, uspjeti. I, braćo, stvarna čvrstina je u hadisu u kome je poslanik, hadis Ajše, u kome je poslanik, hadis je kod Tirmizije koji je sahih. Kaže, Ajša radijallahu ta'ala anha, rekao je poslanik s.a.v. ko bude tražio Allahovo zadovoljstvo, taman bilo u srdžbi ljudi, Allah će ga pomoći na tom putu. A ko bude tražio, znači, zadovoljstvo ljudi u srdžbi Allahovoj, neće dobiti ni jedno ni drugo. Neće dobiti ni Allahovo zadovoljstvo, neće dobiti zadovoljstvo ljudi. Nego će ti isti ljudi biti razlogom, znači, njegove ili nedaće. Mi ne kažemo, kada se kaže, braćo, ko bude tražio Allahovo zadovoljstvo, možda odmah neko, kada se to spomene, vidi odmah čovjeka koji je stao, stavio pušku na rame, u drugoj ljuci drži sablju i kaže, ko mi priđe, razračunat ćemo se. I tako je se čvrst na Allahovom putu. Nije to. Čvrstoća na Allahovom putu znači prvo da budeš blag sa ljudima. To je prvi znak tvoje čvrstoće. Ne može potvrditi čovjek da je čvrst na Allahovom putu osim ako je blag prema drugim ljudima, prema nezdalicama i želi im ono što želi sebi. Jer to je plod tvoga imana i tvoga vjerovanja da želiš drugim ljudima ono što sam imaš i da im želiš dobro. I da ne budeš ni sa kim grub. I ne može, braćo, davet ne može ići ako iz sve jednog segmenta dave ne izbacimo grubost. Dok god ima oni niti grubosti, samo niti protkane, bit će problema i belaja. Dava može ići samo na blag i na lijep način. To je put poslanika sa osnovom. Naročito kada si ti slab i kada ništa nemaš za ponuditi nekome, onda moraš imati ono što je najmanje, a to je šta? Lijepa riječ. Protivno nećeš ništa napraviti. Samo ćeš rušiti više nego što ćeš graditi. Pa je ta, kako kaže poslanik sa osnovom, nije šta? Jak onaj koji, šta? Koji povaljuje ljude u hrvanju, nego je jak onaj koji obuzda svoju dušu kada je ljut. Može tamo srušiti desetericu. I svaki dan uvreći udara po 100.000 udaraca. U redu. Kad se razljuti,
ni pravila, ni principa, ni vjere, ni ahlaka, ni ništa. Dok se ne vrati ponazad, dok se ne povrati, tek onda vidi šta je uradio. Ne. Prava snaga jeste da budeš, znači, prema ljudi. I to je ta čvrstoća u čovjekovoj vjeri. Da te neko vidi da je tebe tvoja vjera promijenila nabolje, a da želiš drugim ljudima, znači, ono što želiš ili što imaš sam ti. Tako da nije, ne smije, znači, razumije se, čvrstoća je, posvađaj se sa cijelim selom, to je čvrstoća. Nije to. To je rušitelj islama i vjere. Čvrstoća je da budeš dobar sa ljudima i da svojim primjerom pokažeš kako treba biti musliman. I da te se ljudi stide. E to je čvrstoća. Ali to čovjeka košta. Košta njegovih živaca. Možda košta nekad njegovog imetka, jel tako? Jel moraš doći pokazati kako je to musliman spreman da pomogne svom bratu muslimanu. Košta te da ne smiješ uraditi ono što drugi mogu uraditi. Jel tako? I slično tome. Pa čovjek treba tražiti Allahovu te barake od tala zadovoljstvo, a ne zadovoljstvo ljudi, iako ne smeta da čovjek udovolji ljudima onome što nije šta. Nepokornost Allahovu se uđer. Udovolji ljudima, to je tebi put da se približiš njima, znači da možeš prenijeti ono što im želiš prenijeti. Jer mi, braćo, počinjemo sa ljudima odakle oni vole, da bismo završili tamo gdje mi volimo. Počinješ sa njim gdje on voli, odakle on voli, naravno da stvar nije zabranjena, da bi završio sa njim gdje? U vehabizmu, jel? Da bi završio tamo gdje, a ne da je odići glave, gdje god se okreneš, neko te, znači, ne može proći dan da te tri novine ne prozovu na kafe vehabije. Više, ja ne znam više kako taj izraz mora opstati na onim, da toliko se pohabo da se više ne vidi. Treba bi ga, da znaju išta, promijenili bi ga. Pokušali su oni na selefije, ni to nije moglo. Krenulo, išlo mjesec, dva dana, malo skotilo, ne može, kaže, to je, moramo se vratiti na stari izraz. Da bi čovjekom završio tamo gdje ti voliš, a to je da ga dovedeš do Allahovog te barake od tala zadovoljstva. E to je cilj. Znači da ga dovedeš do Allahovog zadovoljstva. Yes. I koga Allah te barake od tala uputi, radahne ga istinom, on će, znači, dati prednost uvijek Allahovom zadovoljstvu i onome što nas je poslanik sa osvrame poučio, sljedeći time poslanika sa osvrame i one koji su bili na njegovoj uputi, a neće, znači, zbog toga ostaviti, napustili svoju vjeru. I ovdje nam je uzvišeni Allah te barake od tala spomenuo ljude koji kada dođu iskušenja, oni bježe od tih iskušenja. Kako bježe od tih iskušenja? Tako što će napustiti šta? Islam. Pa su oni pobjegli od iskušenja, a i vjernici bježe od čega? Od iskušenja. Samo što vjernici bježe od ahiretskih iskušenja, pa trpe dunjalučka na račun da se ne desi na ahiretu, a ovi su napravili obratno. Ovi bježe od dunjalučkih iskušenja, od iskušenja ljudi, da bi na ahiretu bili iskušani. To je ta propast. Pa svako bježi od iskušenja, ali trebaš gledati šta je veće iskušenje, šta je opasnije, šta je bolnije, pa da od njega bježiš. Ali problem što ljudi bježe od aktuelnih, od postojećih iskušenja. Samo da mi je pobjeći od ovoga. A čovjek ima iskušenje, ne znam. Auto se pokvarilo, ne znam. Kuću nije dovršio. Samo da mi je ovo, samo ili bilo šta drugo, bolest određenu ima, samo da mi je ovo riješi. Ne, ti to kad riješiš, dunjaluk je takav da se uvijek iskušenja obnavljaju. Sutra će naći drugo iskušenje, već od toga. Pa bez iskušenja čovjek ne može biti. I zato je razuman čovjek ko shvati prirodu dunjaluka i tako ide kroz taj dunjaluk ka stvoritelju te barake od tala i njegovom zadovoljstvu. Ovo je braćo, poglavlje duže, pa podijelit ćemo ga u dva dijela, pa ćemo nastaviti inshallah ta'ala u našem narednom druženju. Wallahu ta'ala alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Ima pitanja vezani za učenje, smo govorili o toga. Rekao je, kada kaže, bravo, kada kaže Hatib, rekao uzvišeni Allah, neka odmah citira ajet. Znači, bez auzu bilahi šta ne rađim. Nije, to je kod učenja Kur'ana, to su drugi. Ovako, ili da kaže,
samo e'udhu billahi mine šeitane rađim i citira ajet. I onda kaže kako je rekao naš uzvišeni gospodar. Ha. Ili na neki način, ali da kaže uzvišeni Allah pa kaže e'udhu billahi mine šeitane rađim, onda Allah kaže šta? Allah se uti... To je neispravno. Znači ne može se tako. Pa mora se znači na to voditi računa. Pa se može kazati na jedan ili na drugi način, ili na treći znači da se na kraju kaže, ali ne smije se znači kazati na, jeli, da se to pripiše Allahu te barakatala da se on utiče. Šejhu ima na veliko muslimana koji malo malo pa psuju Allaha, a ipak oboljuju 5 vakata namaza. A, psovanje u arapskom jeziku je seb ili šetm. Sebe znači vrijeđati. Psovke naše koje mi imamo na način kako ljudi psuju, ja ne bih rekao da to ima igra na zemlji, na kugli zemaljskoj. Kad bi je pretresao unazad do vremena Nuha, ali i sela možda to ne bi našao. Psovke, kako ljudi se natječu da psuju i kakvim izrazima, Allah zna ima li to igra na zemlji, pod nebeskim svodom. Vrijeđanje, bogohuljenje, je da čovjek uvredi Allaha za uđel nečim, što je puno manje od psovke kojoj su ljudi, a uvrijediti Allaha bilo čime, iz daleka je kufur. I nema razilaženja među učenjacima, svim na dunjaluku. Niko nije kazao suprotno tome da onaj ko vrijeđa Allaha za ođele, bilo čime da izišu iz okvira islama. Ma da umreš na seđdi. Da umreš na seđdi. A bolje ti je ostavi namaz i nemoj psovati. Kažemo, bolje je šta? Pa da oni znači, mi se razumijemo kako pričamo. Da ne bi neko sad mislio kako je hajri bereket ostaviti namaz. Isto to mislim. Ako moraš jedno od dvoje, ili ostaviti namaz ili psovati, onda ostavi namaz. Jer oko namaza, oko ostavljača namaza, postoje velika razilaženja oko hukma i propisa tog čovjeka. A po pitanju psovača nema nikakve razilaženja. I to je bila i da čovjek koji pet vakata namaza klanje da govori, ne da psuje Allaha, da govori ružno o islamu, da se ismijava sa hijabom, da ismijava sa hijabom je manje nego vrijeđati Allaha zaođel direktno. Ili da bilo šta drugo radi. I to je stvar, to treba znači ljudima otvoreno. To kad čovjek kaže i kad to uradi, odmah je prestao svojim islamom. Odmah živi bio, idi na tuširanje i prima islam iz početka i razmišljaj kako, šta će biti sa tvojim djelima. Jesu ti tvoja djela sva poništena i hoćeš imati kada više išta od ti djela. Iako je ulema se razilazi oko čovjeka koji ode u kufr, pa odmetni što, pa se vrati, pa obavio hađ, šta će sad, hoće ponovno mora obavljati hađ, jesu mu djela primljena, nisu mu djela primljena, oko toga ima razilaženje među islamskim učenjacima, ali nema razilaženje da takav čovjek postaje šta? To je belaj, to je musibe, to treba ljudima govoriti, kazati. Ali oni koji to čine, bojim se da ga plaho ne zanima to što ti njemu kažeš da on izišao van okvira islama. Allah bude na pomoći. Ko je bio Zaid ibn Harise, zbog čega se on spominje u Kur'anu? Jer on bio posljednog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Zaid ibn Harise je znači jedini ashab koji je spomenut poimenično u Kur'anu. Nije niko drugi spomenut osim Zaid ibn Harise. Jeste, on je bio posljednog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. I on je spomenut u suri kojoj? Molim? Nije. An-Nisa. Nije. Spomenuti u suri Al-Ahzab. Al-Ahzab. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha likay la yakuna lil mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaru minhunna watara. I vezana je ta priča za Zaid bint Džahš i tako dalje. Uglavnom, zašto je spomenut? Allahu alem, zašto? Allah spominje koga želi i kako hoće. Zašto je spomenut Ebu Bekr? Nije spomenut. Šta bi šije pričale da je spomenut Ebu Bekr? Ovdje ima pitanje vezana za djecu i školu i probleme djece u školi, da moraju pristupiti feštama i tako dalje. To je musibet, belaj. Ali insan se mora boriti sa njim. Znači, ako možeš izbjeći, izbjegni što možeš. Što ne možeš izbjeći, dužan se znači da djetetu pojasniš, da ga staviš ispred sebe i da mu lijepo govoriš. Znači, da dijete ne bi osjetilo da je on sastavni dio toga. Ako već ne može izbjeći određenu stvar, onda si dužan da mu pojasniš znači šta je istina po tome pitanju i šta je on i koje on znači da dijete zna, a nikako znači da, jer ako ga pustiš vremenom godina za godinom, ako se iste stvari ponavljaju, to polako ulazi u njegovo srce. Ali ako stalno ima neko, znači, koga pere i koga čisti, znači, koga glanca, onda dijete, znači, može imati pravu predstavu šta je, šta je on i ko je on i, znači, da se ne bi asimilirao, jeli, utopio u to društvo u kome se nalazi. Jeste, nema u tome, nema u usvajanju djece problema u smislu da neko uzme dijete da se brine o njem, a ne smije ga znači prisvojiti u smislu da ga pripiše sebi, svome potomstvu. Kada, znači, žena je usvojila muško dijete i to dijete muško
ona ga je usvojila i bude punoljetna. Šta će? Znači, nema smetnje da on ulazi kod nje, da se sa njom druži, da je vidi otkrivenu, ako ga je podojila. Dobro, ako ga je podojila, onda mu je šta? Majka. A ako ga nije podojila, ne može. Jer ljude veže ili krv, ili tazbinstvo, ili šta? Mlijeko. Nema četvrte. Po krvi nisu ništa. Po tazbinstvu nisu udavali ženima ništa. I nije ga dojila. Kada dođe do punoljetstva, on je njoj stranac. Kada djevojka dođe do punoljetstva, nije podojila suprugu, muž od te žene, ili koji je usvojio to dijete, biva njoj stranac i vrijede sva pravila za stranca. Pa je najbolje ako može malo da se, a ako ne može, onda da to bude nekako odvojeno, ako je u jednoj kući, ako su, to je sigurno problematično, jer tada nema među njima, znači, nikakvih veza koje bi dozvolile, znači, da ona bude otkrivena pred njima, odnosno da u njoj bude mahrem. Mora biti ta veza. A to je samo što ona odrasla u njegovom okrilju, u njegovoj kući. To i ne veže niči. Problem je što su nekada ljudi do punoljetstva, djevojka nije mogla čekati dok dođe do punoljetstva, već je ispred hrpa vukova. Svi čekaju, svi prose. Svi bi se ženili. Mladić dok je punoljetan već je bio spreman da krene, da radi, da sebi. Kod nas je 25 godina, ko behut sjedi u kući. Ništa. On sjedi cijeli život, ne zna ništa. Znaš nešto radi, ne zna ništa radiš. Školu nikako završio nije. Uvijek je babi na teretu, na leđima. Tako i da, društvo je takvo. Da odgaja muškarac, biva muškarac, posle 45. tamo on je negdje, kada je već nesposoban, on je tad razuman. Znači, nego da se odgajali se nekada ljudi, znači da bivaju sa svojim punoljetstvom, jer čovjek je, braćo, punoljetan. On je odgovoran za svoje postupke. Ako počini nemoral, bit će kažnjen. Ako ukrade, bit će kažnjen. Pa što se ne mogu onda i brinuti o sebi? Pa eto. Dobro je kad se ima kome maziti. Allahu ta'ala alamu, salli lama na Muhammed, pa ala alamu, sahabi. Studio Kevsel pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevsel.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.